Već 9 godina osnovna i srednja škola Žarko Zrenjanin obrazuje decu iz doma Kolevka. Ipak, zbog teškog zdravstvenog stanja, veliki broj dece nije mogao biti uključen u obrazovni sistem. U cilju maksimalnog razvoja kapaciteta svakog deteta, uz podršku Ministarstva prosvete i Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, doneta je odluka da se i za tu decu organizuje prilagođena nastava u prostorijama Kolevke. Kolevka u obavezi je da uključi što veći broj dece u obrazovni sistem. Trenutno su formirane radne grupe na čijem čelu su ljudi iz Ministarstva prosvete, tako da se vrši selekcija, odabir dece koja su u stanju, na osnovu svog zdravstvenog stanja, da se upišu u obrazovni sistem, odnosno uključu u obrazovni sistem. Pored 22 dece koja trenutno su uključene u obrazovni sistem, mislim da ćemo još negde oko 80 dece da uključimo, tako da najveći broj od ove dece biće obrazovanje u bolničkim uslovima s obzirom na njihovo zdravstveno stanje. Kako bi se subotički defektolozi upoznali sa primjerima dobre prakse u oblasti obrazovanja dece sa težim smetnjama, do sada su organizovana 4 susreta sa predstavnicima doma u Zvečanskoj iz Beograda. U toku je izrada akcionog plana u kojem će biti precizirano na koji će način deca u bolničkim uslovima biti uključena u obrazovni proces. Kao defektolog dugogodišnji, kada razmišljam šta bi se uopšte moglo raditi sa jednim detetom koje je na sondi, koje je na aparatima, svakako da su to isključivo samo ti defektološki tretmani, da su to svakako pre svega jedna dobra defektološka procena tih preostalih sposobnosti kod te dece, a onda svakako tu bi ja uključila vežbe za motorički razvoj, odnosno praktičke aktivnosti, svakako za vežbe za opažanje, vežbe za razvoj opažanja, pa dalje ćemo se onda, pa ćemo dalje videti šta se može maksimalno izvući iz te dece. U realizovanje nastave za decu doma Kolevka biće uključen i školski centar Dositej Obradović, kao i nekoliko subotičkih škola.